بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle šanuhu mir i spas na njegovom miljenike i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, drugova sahabe, na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahume amin. Draga braćo, cijeni vjernici, uzvišeni gospodar nebesa i zemlje nas je počastio da prije svega budemo njegovi robovi. I odabrao je nas da njemu uzvišenom robujemo. I počastio nas je da živimo do dana današnjeg. I počastio nas je da uskoro njegovom dozvolom ćemo dočekati jedan od najboljih mjeseci kod uzvišenog gospodara, gospodara svih svjetova. I imamo jako dobru priliku da učinimo veliki hajr i dobro. I danas ćemo hudbu iskoristiti u tom pravcu da se međusobno posavjetujemo šta bi nam trebao biti prioritet za ovaj mubarek mjesec Ramazan, šta i kako da učinimo kako bismo zadobili veliku nagradu kod gospodara svih svjetova. Ono što nam treba biti prioritet jeste da se približimo uzvišenom gospodaru svih svjetova. Da nam mjesec Ramazan bude prilika da se približimo uzvišenom gospodaru, gospodaru svih svjetova. Kako poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da gospodar nebesa i zemlje kaže u hadisu Al-Kuciju: moj rob mi se ne može približiti dijelom koje je meni drago ili draže od onog dijela koje sam mu naredio. Vidimo da ovdje nas gospodar podučava preko poslanika sallallahu alejhi ve selleme da oni koji žele blizinu, da oni koji žele da se približe uzvišenom gospodaru svih svjetova, da budu blizu, blizu njega, da budu njegovi štićenici, da budu od onih koje uzvišeni gospodar nebesa i zemlje voli, onda mu se moraju približavati na način onako kako on traže. A ne postoji drugi način približavanja Allahu osim kroz farzove. Osim ono što je on uzvišeni Azze vođele naredio u njegovoj knjizi. I to je jedini ispravni put oni koji žele da se približe Allahu. Oni koji žele da budu blizu sa onim koji ih je stvorio. Nijedan drugi put ne postoji osim put onako kako je definisan u Kur'anu. I uzvišeni kada govori o mjesecu Ramazanu, on kaže: šehru Ramazan alladhi unzile fihi al-Qur'an. Ramazan je mjesec u kome je počela objava Kur'ana. Hudel linnasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Koji je uputa, znači Kur'an koji je uputa ljudima. Wa bayyinatin min al-huda, i jasan dokaz pravog puta. Wal-furqan, i onaj koji rastavlja istinu od neistine. I ovo je idealna prilika da preko Kur'ana, njegove knjige, se približimo uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje i saznamo kako i na koji način se približiti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta je to zapravo što uzvišeni traži od nas, šta nam to naređuje, a šta nam zabranjuje. Pa neka nam bude nijet da ovaj mjesec i prije ovog mjeseca, nego uđemo u ovaj mjesec, nećemo da govorimo o postu, treba li postiti ili ne.
apsolutno o tome nema raspravke, niti priče, niti bilo kakvog kompromisa. Mjesec nam dolazi, Allah nas je počastio da budemo živi, inšallah bit ćemo živi, da ga dočekamo i da ga ispratimo onako kako su ga dočekali poslanik i ashabi. S nijetom da mu se približimo, njemu uzvišenom. Njemu uzvišenom. Drugu stvar koju želim spomenuti jeste mjesec koji je izvrsan za trgovinu sa uzvišenim gospodarom svih svjetova. Da pored približavanja Allahu subhane iskoristimo da to bude mjesec naše trgovine. I to ne obične trgovine, nego trgovine sa onim koji nas je stvorio. I to je jako zanimljiva trgovina. Trgovina koja iziskuje mnogo štošta. Isto kao i kod drugih trgovina gdje postoje oni koji prodaju i oni koji kupuju. I oni koji sklapaju ugovore. I vrijednost robe i onoga što se kupuje. I da li uspijevamo u cijeloj toj priči? Da li smo zadovoljni sa robom, nismo zadovoljni sa robom? I onda ukoliko budemo imali viziju da mjesec Ramazan jeste mjesec u kome čovjek trguje sa Allahom. Trguje sa Allahom. I gospodar nas poziva na tu trgovinu i kaže: "Ja ejuhelledine amenu hel edullukum ala tijaratin tunđikum min azabin elim." Ovi koji vjerujete, da li želite da vas, da vam spomenem ili da vam ukažem na dijelo ili dijela koja će vas udaliti, zapravo na trgovinu, da vam ukažem na trgovinu koja će vas udaliti od vatre. Tu'minune billahi wa rasuli, da vjerujete u Allaha i poslanika njegova, wa tujahidune fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, i da se borite na njegovom putu životima vašim i imecima vašim. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. I to je ono što je najbolje, najvrednije za vas. I evo ovdje vidimo da nas gospodar poziva kako sebe da sačuvamo od džehennemske vatre, kako i na koji način da nam ponudi zapravo šta je ispravna trgovina i šta je dobra trgovina. I spomenu da u ovu trgovinu ulazi vjerovanje u gospodara, njegova poslanika, prihvatanje svega onoga s čime su došli gospodari i poslanik sallallahu alejhi ve selleme i istinska borba na njegovom putu, životima i imecima. Jer trgovina je nezamisliva bez ovih stvari koje su spomenute. Vjerovanju Allaha, njegova poslanika i prihvatanja svega onoga što su nam naredili i istinska borba na Allahom te barake od tala putu. Ne samo imecima, ne samo životima, nego i životima i imecima. Šta nam se zapravo tu nudi? Uzvišeni gospodar u suri At-Taube, isto kao što je ovdje u suri As-Saf spomenuo trgovinu i ukazao nam kako se trguje sa njim uzvišenim, kaže: "Inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah." Allah je kupio od vjernika živote njihove i imetke njihove. "Bi anna lahum al-jannah." I to u zamjenu za džennet. Evo ovdje imamo nekoliko jakih poruka od gospodara. Ovdje gospodar kaže da je kupio živote i imetke od vjernika. Zapravo da trgovina, da nešto što se je desilo već je kupljeno kod gospodara. Međutim, šta treba čovjek, i ovdje imamo garant, ono što je gospodar kupio od nas, on u zamjenu za to daje džennet. Ni manje ni više nego džennet. E ovdje treba čovjek da dobro stane i da upita sebe da li ulazi u ovu kategoriju ljudi koju je Allah spomenuo da je od njih kupio živote njihove i imetke njihove. Šta to zapravo znači? Da imamo pred sobom ko je zapravo od nas, ukoliko sebe tretiramo vjernike, da smo vjernici, ko to kupuje od nas? Ko to nudi ugovor o kupoprodaji? Gospodar. Ni manje, ni više nego u ovoj kupoprodaji, gospodar je taj koji nam nudi kupoprodaju. On traži da se sa njim sklopi ugovor o kupoprodaji. Gospodar. Ali šta gospodar traži? Da taj ugovor bude ispravan. Da bude ispravan. Ako mu ponudimo robu koja vrijedi, a šta je zapravo roba koju trebamo ponuditi ovdje kupcu, zapravo gospodaru svih svjetova? Jesu naši životi i naši imeci. Šta to znači? To znači naša potpuna pokornost gospodaru svih svjetova. Potpuna predanost gospodaru svih svjetova. Pokornost gospodaru svih svjetova.
Moramo dati robu gospodaru koja je svježa, koja se nije ubajatila. Roba ne smije biti nešto što ne vrijedi, već nešto što vrijedi. Jer mi znamo kada sklapamo ugovore na zemlji, čovjek vodi računa o svakoj stvari. Zašto? Zato što plaća i želi da mu roba bude dobra. I ovdje moramo postaviti dobro stvari. Ko je zapravo taj koji nam nudi kupoprodaju? Ko je taj koji nam nudi da sklopimo ugovor? Šta je to što nam se daje? Vidite, mi imamo nekakve realne cijene u toj nekakvoj dunjalučkoj kupoprodaji. Neke realne cijene. Međutim, šta je realnost kod gospodara svih svjetova? Ono što nam ni jedan trgovac na zemlji, kada nas pozove na neku trgovinu, na te ugovore, ne može dati ono što nam daje gospodar nebesa i zemlje. I to moramo biti svjesni. Moramo biti svjesni. I znamo koliko su trgovci jako teški u tim ugovorima. Istražuju i najmanju mahanu kako bi ubili cijenu. Ili jednostavno, ukoliko im se nešto ne sviđa, da raskinu taj ugovor. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Čovjek koji naumi da učini dobro djelo. Naumi da učini dobro djelo. Pa bude na tom putu spriječen. Gospodar će mu upisati jedno dobro djelo. Isto kao da ga učinio. A ako učini to djelo, ubilježit ćemo ga ili mu dat nagradu od 10 do 700 puta i više od toga. Znači učinimo dobro djelo, Allah nam nagrađuje od 10 do 700 puta i više od toga, trgovina sa Allahom. A vidite njegove milosti. Milost gospodara nebesa i zemlje. Imali smo nijet da učinimo dobro djelo. Spriječeni smo na tom putu. Allah upisuje kao da smo ga učinili. Kao da smo uradili to djelo. A onaj čovjek koji se odluči na grije, pa ga ne učini, bude spriječen na tom putu, Allah ne da mu upiše neko loše djelo koje je on zanijetio, već mu upiše jedno dobro, potpuno cijelo djelo. Vidite, milosti gospodara. Milosti gospodara nebesa i zemlje. A ako počini grije, onda mu samo bilježi vrijednost toga grije. Znači, samo jedan grije. Nema nikakvog dodavanja. Za razliku od trgovine u dobrim djelima, od 10 do 700 puta više. Kod koga to može? I ko daje od trgovaca na zemlji? Kada trguje sa ljudima na ovakav način? Niko. A vidite kako su bili svjesni ashabi ridvanullahi ta'ala ajma'in. Jedne prilike, dolazi Osman radijallahu an, dolazi sa karavanom. I to od 700 deva. Velika, ogromna, ogromna karavana. Gdje trgovci sa svih strana su dočekali Osmana radijallahu an. Dočekali su Osmana radijallahu an. I onda mu nude cijenu da to otkupe od njega. Toliko mu nude i oni sve kaže daju mi više. Dok trgovci kažu Osmanu, mi ti dajemo 10 više nego što normalan čovjek koji se bavi trgovinom može dati. Nakon ovoga mi više ne možemo da damo. I to više nije realnost. I šta kaže Osman radijallahu an, tako mi Allaha, ima onaj koji daje 700 puta više i više od toga. I više od toga. I kaže, uzimam vas za svjedoke da kompletnu svoju karavanu i sve ono što je na devama, od trgovačke robe, poklanjam siromašnim muslimanima. Vidite kakva je percepcija, kalkulacija bila priješnjih generacija u trgovini sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Bili su svjesni ko je taj što neko nudi sa suprotne strane. A to je gospodar nebesa i zemlje. Mogao je Osman radijallahu an tada baš u tim momentima, i zbog toga su povećavali cijene, kada je bilo veliko siromaštvo, da ljudi dadnu mnogo više i da bude, da kaže, bit će prođe dobra, bit će dobra zarada. Ne. Percepcija, razumijevanje trgovine sa uzvišenim Allahom, 700 puta i više od toga. A šta je u zamjenu za to? Vidite, ashabi uvijek su se vezivali za nešto što ima vrijednost. U svim svojim djelima. I vidite, Kur'an kada nas poziva na neko djelo, čime nas on vezuje? Šta je to poveza na ono na što nas poziva gospodar nebesa i zemlje? Bi enne lehumul dženne. U zamjenu za ovu trgovinu koju nudim svojim robovima, nagrad im je džennet. Džennet. I to je ono što je vezivalo ashabe. I zato se nisu kolebali.
Hoćemo li klanjati? Nećemo klanjati. Hoćemo li postiti? Nećemo postiti. Hoćemo li ići u borbu na Allahovom putu? Nećemo ići u borbu na Allahovom putu. Vidite kako je ashabe nekada poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom od ashaba je prišao i ovo neka nam bude sad za vrijeme mjeseca Ramazana. Ovaj primjer koji ću navesti, neka nam bude vodilja kroz cijeli naš život. Ne samo kroz mjesec Ramazan, nego kroz cijeli naš život. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prišao jednom od ashaba i dao mu je štap. Štap. I kaže, evo ti ga u emanet i tražim od tebe da ovaj štap mi doneseš u džennet. Ovaj štap ti je emanet i želim ga, znači želim ga sebi u džennet. Da ga jednostavno vidim u džennetu sa tobom. Taj od ashaba se nigdje nije odvajao od tog štapa. Vidite kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, štap ko štap. Nigdje se od tog štapa nije odvajao. A šta to zapravo znači? To je vezivost između njega i njegova poslanika. Da poslanik traži od njega susret sa njim u džennetu. I da taj štab koji mu je dat na emanet bude predan ni manje ni više nego u džennetu. E šta je zapravo ono što ćemo mi prihvatiti na dunjaluku i da kažemo sebi po imenu i prezimenu, da sebe pogledamo i kažemo ovo želim dati Rasulullahu sallallahu alaihi wa sallame u džennetu. Da nam to bude vezivo tkivo. Da bi se povezali sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wa sallame. I imamo li zapravo bilo šta da možemo ponuditi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Vidite kako su to ashabi i kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem davao ljudima do znanja na indirektan način da će biti stanovnika dženeta. I na neki način ih je i obradovao onim emanetom kojim je dao i kaže to ćeš donijeti u dženetu. I onda što je uradio ovaj od ashaba? On je ostavio u emanet gdje god i kad god bude preselio. Ili u onom momentu kad bude preselio, da taj štab bude u njegovim čefinima. Da bude u njegovom kaburu. Pa su ga onda upitali ljudi, kaže, a zašto? Kaže da bi ga predao Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem u dženetu. E onda nek nam bude ovaj primjer. Da kako da trgujemo sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Šta je to što je vezivo tkivo između nas i Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme da bismo mu predali nešto što nas je vodilo do dženeta. I u ovoj cijeloj trgovini gospodar kaže yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum al-jannah. Da bi vam Allah oprostio grijehe i da bi vas uveo u džennet. Da budete u edenskim džennetskim baštama, vrtovima, edenskim vrtovima, u mesakina tayyibe i da budete u velikim, ogromnim, lijepim dvorcima. Zalike huwa al-fawzu al-azim. I to je ono što je veliki uspjeh. I tu se ne završava priča kada se čovjek dohvati trgovine sa uzvišenim Allahom. Wa ukhra tuhibbunaha. Ima nešto drugo što vi volite. Ono što teži i što želi svako vjerničko srce. Nasrun min Allahi wa fathun qarib. Srce vjerničko traži pomoć od gospodara. Pomoć od gospodara. Wa fathun qarib, Allah ovdje kaže. I pobjeda koja će biti skorije, u skorije vrijeme. I čovjek koji trguje sa Allahom, on uvijek može da se nada za dvije stvari. A to je pomoć od gospodara i pobjeda koja će mu uskoro stići. Obešeri mu'minin, kaže gospodar nebesa i zemlje. I obraduj ni manje ni više nego vjernike. Obraduj vjernike Muhammede. Za one koji žele dobru trgovinu i uspješnu trgovinu sa uzvišenim gospodarom, gospodaru nebesa i zemlje. I treće dijelo koje ću spomenuti je ono što nam treba biti kroz cijeli naš život, pored približavanja Allahu, dobre trgovine sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala kroz mjesec Ramazan i sve do naše smrti jeste da zaslužimo najveću nagradu kod gospodara, to je njegovo zadovoljstvo, i da budemo stanovnika dženeta koji će gledati u njegovo plemenito lice. I ovaj mubarek mjesec Ramazan nas može pomoći u cijeloj toj priči, da nam bude prekretnica, da budemo od onih koji su najbolji. Jer sve ono što se vezuje za mubarek mjesec Ramazan, ono je veličanstveno. A odlika te veličanstvenosti jeste upravo zbog ovog objavljenog Kur'ana koji je krivac apsolutno za sve pozitivne stvari koje se dešavaju na zemlji. Vidite, Kur'an je definisao šta je to najvrednije kod gospodara. I ono sve što dolazi i što je vezivo tkivo sa Kur'an i Kerimom, ono je najbolje i najvrednije. Allah subhanahu wa ta'ala je odabrao meleka Džibrila da dostavi objavu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, pa ga je učinio predvodnikom svih meleka. Samo zbog toga što imaju dodir s Kur'anom.
ima dodir s Kur'anom, melek Džibril dostavlja ga poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, najbolji i najvredniji melek među melecima. Emir, vođa među njima. Allah učinio mjesec Ramazan najboljim mjesecom među svim mjesecima. Zašto? Zato što je upravo u njemu objavljen Kur'an. Ili počela objava Kur'ana. Noć Lejletul Kadra, gospodar kaže za nju da je vrednija od 1000 mjeseci. Najbolja noć u godini. Zašto je najbolja? Upravo iz tog razloga što je počelo objavljivanje Kur'ana u njoj. Vidimo, sve što je u dodiru sa Kur'anom, najbolje je. Zašto je Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme najbolje stvorenje, najbolji poslanik i pečat sviju poslanika? Upravo iz tog razloga što je došao u dodir sa Kur'anom i on je taj koji je dostavio poslanicu zapravo Kur'an, Kur'an na zemlju. Za razliku od drugih poslanika koji su imali objave, ali im nije data počast. Nije im data počast kao što je data poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. I vidite, bilo je umeta prije nas koji će ući u džennet, koji su bili sljedbenici prijašnjih poslanika u koje vjerujemo. Ali nisu najodabrani. Zašto nisu najodabrani? Zato što nisu bili sljedbenici poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Jer je ovo odabrani umet kome je objavljen Kur'an i počašćeni da slijede tu knjigu. I zbog toga smo najbolji. Ali vidite, možemo da budemo i najbolji među pojedincima. Kako? Hayrukum man ta'allama al-Qur'an, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, wa 'allama, najbolji među vama jesu oni koji se podučavaju Kur'anom i oni koji podučavaju druge. Najbolji među vama. Zašto je najbolji među nama onaj koji uči Allahovu tebareke ve taala knjigu? Upravo iz tog razloga što dolazi do konekcije između Allahovog govora i naših srca. Evite, uzvišeni gospodar kaže: "Innal ladina yatluna kitaba Allah wa aqamu s-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur." Opet trgovina sa Allahom. Oni koji uče Allahovu knjigu, oni koji obavljaju namaz, oni koji udjeljuju javno i tajno, mogu se nadati trgovini koja uspijeva. I trgovina koja nikada neće propasti. Li yuwaffihum ujurahum wa yzidahum min fadli, da bi ih Allah nagradio adekvatnim nagradama koje im pripadaju, wa yzidahum min fadli, i da bi im dao povišicu. I ovoj povišici smo mnogo puta govorili. Mjesec Ramazan je idealna prilika da učimo Kur'an. Idealna prilika da ukoliko smo bili labilni oko obavljanja namaza, 5 vakata namaza, da to učvrstimo sad kroz mjesec Ramazan i tako da dočekamo svoju smrt. I mjesec Ramazan je mjesec u kome možemo pokazati i dokazati da smo spremni udjeliti i javno i tajno. Zbog čega? Upravo zbog ove trgovine koju Allah spominje i ove povišice koju gospodar nebesa i zemlje spominje. Pa kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, da kada se budu stanovnici dženneta zbog ovih djela koje je spomenuo Allah u ovome kuranskim ajetima, ovu nagradu koju je spomenuo, ovu povišicu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada se budu okupili stanovnici dženneta i kada ih glasnik bude pozvao i upitao jesu li zadovoljni, oni kažu: kako nećemo biti zadovoljni, gospodaru naš? Sačuvao si nas od džehennema, uveo si nas u džennet, prosvijetlio nam lica, učinio nam lica da budu svijetla. Kaže: želite li još nešto? Pa kaže: šta može biti više od ovoga? Šta je to što može biti više od ovoga? Kaže: moje zadovoljstvo. Moje zadovoljstvo. Gdje nakon njega više nema srditosti. Nema da se rasrdi gospodar na svoga roba. I nakon toga, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah će ukloniti zastor koji je nur, svjetlost, između njega i njegovih robova. Pa će njegovi robovi, odnosno stanovnici dženeta, gledati u njegovo plemenito lice. Njega uzvišenog molim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima. Da nam Mubarek mjesec Ramazan bude mjesec u kome ćemo se najbliže približiti uzvišenom gospodaru svih svjetova i da na tom stanju ostanemo i da to poboljšamo i tako dočekamo smrt. Allahumme amin. Njega uzvišenog molim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da nam trgovina u mjesecu Ramazanu i u našem životu do smrti bude uspješna i trgovina koja nikada neće propasti i da sve trgovine koje vodimo na njegovom putu budu naplaćene 700 puta i više od toga. I njega uzvišenog molim da sve ono što radimo i ono što činimo na putu istine i zbog čega obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala jeste da gledamo u džennetu, u lice gospodara svih svjetova, u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Njega uzvišenog molim da ovaj mjesec Ramazan dočekamo u rahatluku, zdravlju, da ga ispostimo onako kako će Allah biti zadovoljan, da onima koji su iskušani bolešću, da im Allah podari zdravlje i olakšicu, oni koji su iskušani siromaštvom, da im Allah podari da ovaj mjesec
provedu u najboljem mogućem stanju, bez siromaštva. Njega uzvišenog molim da prospe njegov bereket iz njegovih nepresušnih riznica, Allahume amin. I njegu uzvišenog molim da u sve bitke koje ulazimo, izlazimo samo kao pobjednici uzdignutih čela. Njegu uzvišenog molim da nas sačuva svake vrste zla, zlih ljudi, zlih bolesti. Njegu uzvišenog molim da sve ono što je od prepreka na putu istine, da to prebrodimo na najbolji mogući način, onako kao što je to činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi ta'ala ejma'in. I njegu uzvišenog molim da nas uzme sebi onoga momenta kada nas u potpunosti očisti od grijeha i da nas proživi u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.